Rad Pirotskog Rotari kluba prepoznaje i distrikt Srbije i Crne Gore, koji je Vladicu Tošića imenovao za Rotari ambasadora dobre volje u Bugarskoj. To će omogućiti i nastavak saradnje rotarijanaca u regionu. Rotari distrikt Srbije i Crne Gore prepoznao vrednosti rada Rotari kluba Pirot i naše angažovanje u proteklih nekoliko godina i odlučio se da imenovanjem Rotari ambasadora dobre volje unapredi Rotari zajednicu ne samo u regionu, već i šire i da podigne nivo saradnje između Rotari distrikta Srbije Crne Gore i Rotari distrikta Bugarske na viši nivo. Mnogi Rotari klubovi Srbije imaju bratske Rotari klubove u Bugarskoj. Rotari klub Pirot je klub koji ima najveći bratskih Rotari klubova u Bugarskoj i na osnovu te višegodišnje dobre prakse upravo ta saradnja je dovela do toga da i Rotari distrikti Srbije i Crna Gora i Bugarska unaprede svoju saradnju i da iskoristimo mogućnosti koje daje pre svega Rotari fondacija, po kojoj Rotari i tekako, dakle, prepoznati jedinstvena međunarodna organizacija u svetu, da iskoristimo finansijske mogućnosti Rotari fondacije i međunarodnu saradnju i Rotari zajednicu za unapređenje svih segmenta života. Kroz takozvane Global Grant projekte i ulaganje u obrazovanje, takvi rezultati vidljivi su i poslednjih godina u aktivnostima Pirotskog Rotari kluba. U proteklih dve godine Rotari klub Pirot opremio kompletno sve osnovne škole sa embotićima i dronovima. Opremili smo i vrtiće u Pirotu, Bambušnici, Dimitrovoj i Bjeloj Palanci i uspeli smo zaista da nivo saradnje sa lokalnim samoupravama, na što smo također posebno ponosni, i sa obrazovnim institucijama i ustanovama u Pirotskom okrugu podignemo na viši nivo. Prilika za nastavak saradnje rotarijanaca iz Srbije, Crne Gore i Bugarske je skup u Sofiji, koji će biti održan predstojećeg vikenda.